Evo ovako, poštovani gradonačelniče, potpredsjedniče Skupštine, uvaženi odbornici, hvala vam za ovu priliku što ste mi dozvolili da se obratim. Ja još samo moram da iskoristim ovu priliku da vam se izvinim, jer ću uskoro morati ići, dolazi delegacija privrednika iz Srbije i pokrajinski ministar, ali tu je moja kolekcija koja će kasnije nastaviti dati sve odgovore koje budu potrebni. Znači, evo ukratko da kažem, pošto ja novi stari direktor, gospodinu Miševiću je upravo pitao šta to radi Gradska razvojna agencija, mogu da kažem da zadnje 4 godine razvojna agencija gradu Banja Luci donijela 9.300.000 maraka projekata. Mogu da ih pobrojim sve pojedinačno, znači gradu Banja Luci, a vezano za ovo isto, kad je u pitanju projekat koji ste spomenuli, to je bilo jačanje obrazovnih institucija, nije bilo podrška privredi. To je projekat Međunarodne organizacije rada, gdje smo mi kupili mašine i za srednju školu i za kožu i tekstil, da bi se mogli neki ljudi doškolovati, prekvalifikovati, da mogli da radi u toj industriji. I to je bilo to. Mi se ne bavimo tim. Mi smo samo kupili opremu i dodijeli Tehnološkom fakultetu i srednjoj školi učenika u privredi. Vezano se konkretno za taj projekat. Znate šta, Gradska razvojna agencija, ne bi se raspravio sada po toga. Ja želim, znači, iskoristiti ovu priliku, da, kao što sam i svake godine govorio svim odbornicom, poštovani, da dođu u Gradsku razvojnu agenciju. To govorim svake godine, dođite, upoznajte se što radimo, možete da dati svoje prijedloge, šta vi mislite, šta građani još hoće, mi smo u stanju da to uradimo. Evo sad, znači, mogu da idem, znači, projekat i ove godine implementacije od 599.000, u stvari prošla godina, 20. 599.000, koja se odnosi, znači, za centar za zaštiti me i centar za sluh i govor, gdje su i oba dvije institucije da dobiju kombi vozila, odnosno opremu za potrebe te djece. Zatim imamo Jadransko-Jonsku region, gdje smo obezbijedili 200.000 maraka, gdje smo kreirali klaster kreativnih industrija. Tu smo donijeli prošle godine 200.000 maraka. Zatim imamo projekat Međunarodne organizacije rada, gdje smo u 20. godini, bez obzira što je bila teška, napravili 16 start-up kompanija. U ovoj godini još ostaju 4, znači ugovor su potpisani i sve te kompanije koje su novoformirane iz IKT sektora će na osnovu otvaranja svoje firme dobiti grant bespovratni od 10.000 maraka. Zatim, čista energija, znači u javnim institucijama, to je češki projekat koji se bio malo zavuko zbog korone i svega toga, gdje sam ja tražio zvanično direktora Češke razvojne agencije, imam dokument, možete pogledati, gdje je potpisao obavezu da će u 4 osnovne i jednoj srednjoj školi da obezbijedi komplet nove kotlove na pele, da se izbace, znači mazu, da se izbace prljava tehnologija. Taj projekat vrijedi 3.520.000 maraka samo za to. Povećali su, prvi iznos je bio oko 700 i nešto hiljada po našoj procjeni, međutim njihovi stručnjaci su dolazili u Banja Luku, prošli su sve, evidentirali su sve, oni pripremaju tendersku dokumentaciju, sve ostale stvari i oni na kraju će implementirati kroz takve neke stvari. Radili smo na projektu, znači, zajedno poboljšanje turističkih saobraćajnih usluga, to je, znači, upoznan svi sa pametnim autobuskim stajalištem, njega smo implementirali preko UNDP-a, 57.000 maraka je. Vrijednost, jedan projekat smo morali otkazati, koji se odnosi na poboljšanje kompetencija praktičnih vještina, on je bio 50.000 maraka, bilo je obavezno da se putuje po regionu, međutim zbog korone ljudi nisu mogli putovati, tako da je taj projekat obustavljen. Radili smo na pripremi aplikacija, znači spominjali ste, vidim, i Turističko-rekreativni centar Manjača, Gradska razvojna agencija u saradnji, znači sa Centrom za razvoj i unapređenje sela rada, cijelu priču oko Manjača i studiju ekonomske isplativosti. Uključili smo preko 15 udruženja iz grada Banja Luke, što sportskih udruženja, što nevladnog sektora koji se bavi razvojem i edukacijom djece. Uložili smo ogroman i trud i rad da bi od nula doveli ono mjesto na Manjači da je prošle godine moglo biti otvoreno za prvu fazu. Ove godine trebala biti druga faza, međutim, ovo je 6. mjesec, mi u 6. mjesecu sad imamo plan i program, nama su trebalo znati već u januaru da li mi i na koji način grad može da pomogne da nastavimo dalje raditi to na Manjači gore i da nastavimo s tim. Svi čekaju udruženja, čekaju da pitaju nas, i gospodina Ilića i mene, gdje se stalo, šta se čeka, ne možemo nas dvoje, mi kao razvojna agencija nemamo vlastite prihode, znači mi ne možemo ulagati u tuđu imovinu, jesmo preko projekata izgradili neke od vladara i tako dalje. Znači radili smo na pripreme projekata za Smart City Banja Luka, pozive za Challenge Fond,
Industri Vik i tako dalje. Mogu da vam kažem, kad jeste u Manjače u pitanju, da smo mi prezentovali pred Ujedinjenim nacijama, imali smo čast, ja lično da se obratim Ujedinjenim nacijama, da prezentujem 5 minuta video spota na engleskom jeziku, su Ujedinjene nacije vidjele Manjaču kao jedan dobar primjer održivog razvoja u turizmu, gdje što god je napravljeno nije urušeno, već se od devastirane jedne cijeline koja je postojala gore nije bilo ništa, počelo nešto da radi. On se to prepoznalo, očistili smo i potoke i sve ostalo i prezentovano je. Znači, pored toga, učestvovali smo svoju tokom pandemije smo prebacili većinu posla na online platformu, sastanke, seminare i tako dalje. Bili smo prvi u Republici Srpskoj, gradska razvojna agencija kad je počela COVID pandemija, koja je štampala vizire, iako to nije bio naš posao, ali smo organizovali privrednike, mi smo obezbijedili nešto materijala i mi smo te vizire, preko 1000 vizira podijelili zdravstvenim institucijama, evo i kolegica Nevena je tu, kad kogod je tražio, mi smo to dostavljali, ljudi su letli na sve strane, firme iz nekih laktaša su radile te vizire. I želim da isto da podvučem, koliki god je naš budžet za plate, to je oko 800.000 maraka. Ako uzmem samo 4 godine, da smo donijeli 9.300.000, kad to po godini iznosi 2.325.000, kad odbijete 630.000 za plate, za radnike, tu ispada da smo mi svake godine pozitivno poslovali kroz projekte koje smo donijeli vrijednosti, nove vrijednosti Banja Luci, u vrijednosti 1.600.000. Ja nikad nisam zadovoljen, to da vam iskreno kažem, ja volio još više, još nove stvari planiramo da radimo. Otvoren smo za saradnju, dio smo, Evropske mreže razvojnih agencija, tu sam podigao nivo razvojne agencije, kao što gospodin Mičević kaže da trebalo sarađivati, mi vrlo blisko sarađujemo, jedan smo od ravnopravnih partnera i Evropske komisije koje smo skoro imali na Tehnološkom fakultetu, zajedno inicijativu sa Evropskom komisijom, zatim članica smo, odnosno teritorijalne regionalne saradnje, tu su 4 agencije iz Slovenije, 4 iz Hrvatske, 4 iz Srbije i mi jedini iz Bosne i Hercegovine, koji smo dio TERIS-a, čiji je zadatak, znači je poslovanje i internacionalizacija poslovanja. Tu je ono što radi Gradska razvojna agencija u sklopu svega toga. Spremamo Dunav Business Forum ove godine zajedno sa kolegama iz Slovenije, sa kolegama iz Novog Sada i oni dolaze za 1 sat vremena, čak i kraće u Banja Luci ovdje. Trebamo, imamo nove planove, uspjeli smo samo, evo kažem, za ovaj period do sada, već smo, ja mislim, ako kolekcija kaže da profulam, 16 projekata smo već do sada predali u vrijednosti od 3,5 miliona, nadam se da će biti odobreni. Evo, ja sam ispucao svoje vrijeme. Radili smo podršku poslovnom planiranju za privrednike u Banja Luci. Znači, odradili smo preko 50 i nešto usluga obezbijedili privrednicima. Kompletno 48 pripremljenih poslovnih planova smo radili za privrednike. Znači, u vrijeme pandemije radili smo financijsku podršku, kroz garantni fond za nekoliko firmi, za podršku drvoklasteru. Što se tiče edukativnih podrška, znači kako od radionice smo odradili, one što online, nismo htjeli da kažemo neće biti uopšte, već smo radili, od poslovne ideje do realizacije i tako dalje. Znači, radili smo i analizu mjera prevazilaženja krize i jačanje privrede u Republici Srpskoj izazvane korona virusom. Znači, već prvih 6 mjeseci mi smo radili prvu analizu koju smo dostavili kabinetu. Radili smo pripremu evidencije dokaza za BFC certifikaciju Banja Luke i tako dalje i tako dalje. Evo, neću više da vam uzmem dalje pitanja. Hvala lijepa. Diskusija u toku. Odbornik.